Dobar dan, pozdravila bih sve sudionike, hvala vam što ste se odlučili poslušati ovaj webinar. Za početak bih vam predstavila firmu, dakle radi se o hrvatskoj podružnici firme Senzor SRO. Ja sam inače regionalni menadžer za područje Hrvatske. Dakle, prezentacija neće biti jako duga, govorit ću vam o nekim osnovnim detaljima naših sustava, a nakon što poslušate prezentaciju možete mi slobodno uključiti se i postaviti nekakva pitanja. Evo, ja bih započela s prezentacijom. Danas ću vam predstaviti naše sustave detekcije propuštanja geomembrane, s tim da ću se najviše osvrnuti na naša pametna rješenja za ravne krovove. Prije toga rekla bih vam nešto više o Senzoru kao tvrtki koja funkcionira već više od 30 godina i to na svjetskoj razini. U našem dosadašnjem radu testirali smo preko 25 milijuna metara kvadratnih geomembrane širom svijeta. Evo dolje vidite i nekakvu mapu koja prikazuje otprilike područja na kojima funkcioniramo. Trenutno naši sustavi štite oko 17 milijuna metara kvadratnih geomembrane, tako da zapravo radi se o vrhunskim rezultatima. Djelujemo u 47 zemalja širom svijeta, a urede imamo u Velikoj Britaniji, Njemačkoj, Slovačkoj, Turskoj, Kanadi, Češkoj, Čileu, te distribucijske partnere u Japanu i Koreji. 2022. godine Senzor je stigao i u Hrvatsku, i to s podružnicom Senzor Environmental Systems d.o.o. koja se nalazi ovdje u Splitu. Također pustili smo u rad i hrvatsku web stranicu, a sve zapravo s ciljem da implementiramo naše tehnologije u što više projekata kako bismo osigurali čišću i zdraviju budućnost. Naši sustavi su primjenjivi u razno raznim projektima, prije svega u izgradnji i sanaciji odlagališta otpada, izgradnji industrijskih bazena i laguna, sustavima cijevi, te izgradnji ravnih i zelenih krovova, i upravo ćemo na ovu zadnju točku staviti nekakav naglasak i o njoj ćemo najviše i govoriti danas. Trenutno vladaju novi trendovi u izradi krovova. Krov više nema samo onu osnovnu ili zaštitnu funkciju, već je i nekakva ekstenzija životnog prostora i radnog. Dakle, sve više se izrađuju ravni krovovi u izgradnji čak i privatnih kuća, ali i apartmana, hotela i slično, te se izrađuju zeleni krovovi, urbani vrtovi, terase. Krovovi se koriste za razne outdoor aktivnosti. Evo, ne znam je li vidite ovu sličicu u Kantunu, to je krov jednog trgovačkog centra u Splitu, znači dječje igralište, tu je čak nekad bio i bazen pa su ga van funkcije trenutno, mislim da su ga skroz ugasili, vjerojatno zato što nisu imali naš sustav pa je bilo nekakvih problema s bazenom. Uglavnom, znači sve više i više se krovovi koriste za nekakve dodatne sadržaje. Međutim, izgradnja jednog ravnog, odnosno zelenog krova nam je na neki način izazov, jer nije jednostavno sagraditi krov koji na sebi ima mnoštvo dodatnih sadržaja, a pored toga sačuvati onu njegovu osnovnu funkciju, a to je da štiti cijeli objekt od vanjskih utjecaja. Dakle, pitanje je kako objediniti osnovnu funkciju krova sa sadržajima koje implementiramo u cijeli projekt, te kako osigurati da taj krov funkcionira besprijekorno. Znači da ima onu svoju osnovnu funkciju, ali ujedno da nam omogućava da se koristimo svim tim dodatnim sadržajima koji se nalaze na njemu. Prilikom izgradnje ravnog krova mogu nastati mnogobrojni problemi. Prije svega dolazi do razno raznih oštećenja na samom području krova, na spojevima, odnosno varovima između
slojeva krova. Znamo da se nekada, recimo, geomembrana, ako se radi o velikoj površini krova, ne možemo koristiti jednu rolu ili jednu veličinu geomembrane, nego ih više spajamo i upravo su ti varovi problem, jeli, ti spojevi između dvije geomembrane. Zatim dolazi do problema u spojevima između vertikalnog i horizontalnog dijela krova, te područjima uz ventilacijske otvore, kao i područjima uz objekte koji se nalaze na krovu. Uzroci tih oštećenja su najčešće možemo pronaći u lošem dizajnu, nekvalitetnom ili neprikladnom materijalu, odnosno geomembrani, znači postoje razno razne geomembrane na tržištu i mi zaista moramo biti pažljivi pri odabiru one najbolje. Znači često se želi uštediti na materijalu i slično, pa se odabere nekakva tanka geomembrana koja je sklona pucanju ili čak nekakvi prekrivni materijali koji se nanose, a koji uopće nisu adekvatni. I na kraju neprofesionalna instalacija. Pošto je izgradnja krova jedan jako kompleksan proces gdje se više izvođača radova nalazi na jednom mjestu, zna se dogoditi situacija da nakon postavljanja geomembrane, da izvođači radova na idućim slojevima jednostavno neprikladno koriste svoju opremu i ne paze na geomembranu koja se nalazi ispod njih, te oštete. Što se nakon toga događa? Naravno, kada se ne detektira oštećenje koje je nastalo prilikom izgradnje krova, krov će s vremenom počet propuštati. To nećemo, nažalost, vidjeti odmah, već kad dođe do sekundarnih oštećenja. Evo ovdje su prikazane neka oštećenja koja mogu nastati. Znači, ne radi se tu samo o estetskim problemima. Vidimo da se dolazi do pojave plijesni, što životni prostor čini nezdravim. Za boravak dolazi do ljuštenja boje, dolazi do... Vidimo ovu sliku sa razvodom kutijom, električnom razvodom kutijom, gdje se vlaga spustila skroz do kutije i čak je zahvatila i vrata. Znači, došlo je do višestrukih oštećenja. Kad vidimo ovakvu fleku na stropu, to znači da je već zapravo velika količina vode ušla u krov. I što onda imamo? Zapravo imamo nekoliko osnovnih problema. Prije svega to su nezadovoljni stanari zgrade, odnosno klijent. Zatim imamo problem koga pozvati da locira propuštanje. Ko se uopće bavi s tim? Jeli? Koji izvođač radova će to napraviti na najefikasniji način? Zatim moramo i popraviti oštećenu geomembranu. I u konačnici moramo popraviti sekundarno oštećenja. Kao što smo vidjeli na prethodnim fotografijama, ta sekundarna oštećenja su se razvukla i sad već moramo pronaći više izvođača radova, moramo pronaći i ono ko će ostrugati boju koja se odigla na novo prepiturat, ko će skinuti onu električnu razvodnu kutiju i ponovno je vratiti nakon sanacije. Znači, dolazi do jako puno problema koje smo mogli spriječiti. E sad, kako smo ih mogli spriječiti? Tu nastupaju naši pametni senzor DDS sustavi. Senzor DDS sustavi nude više varijanti, sve ovisi o potrebama klijenata, o zahtjevima. Dakle, senzor DDS nam nudi jednokratno testiranje te permanentni monitoring. Što to znači? Kod jednokratnog testiranja mi smo razvili naše vlastite testere, kojima obavljamo to jednokratno testiranje. To su Dipol tester i ARC tester. ARC tester služi za testiranje otkrivene geomembrane. Znači, to je ravni krov koji nema ostale slojeve. Jeli. Uglavnom, za prekrivenu geomembranu služimo se Dipol testerom. U sljedećim slajdovima ćemo čuti nešto više o jednom i drugom testeru. Zatim imamo permanentni monitoring, offline i online. Znači, naš sustav permanentnog monitoringa može biti offline, koji se tada aktivira po potrebi, ili konstantni 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu. Vi imate u svakom trenutku informaciju o trenutnom stanju vašeg krova.
Da vidimo kako funkcionira naš ARC tester. Dakle, na slici je prikazan, na fotografiji je prikazan naš tehničar koji testira otkrivenu geomembranu. ARC tester je temeljni test integriteta geomembrane i zapravo samo testiranje se mora obaviti odmah nakon instalacije geomembrane. Zbog čega je to jako važno? Zbog toga što se geomembrana može oštetiti ne samo prilikom instalacije, već u samoj proizvodnji, procesu proizvodnje može nastati nekakva rupica veličine iglene rupice, ali dovoljna da napravi kasniju štetu, ali i tokom prijevoza se može dogoditi nekakvo oštećenje i zbog toga je jako bitno da se odmah nakon instalacije geomembrana testira. Ovaj ARC tester je jako pouzdan i omogućava detekciju i lociranje čak najmanjih rupica. Doslovno kao da ste probušili iglicom geomembranu, eto toliku rupicu će on i detektirati. To je jednostavna i pouzdana zapravo kontrola i samim novim testerom se možete koristiti bez prethodne obuke. Inače, ovaj tester se nalazi u prodaji, znači on ne zahtjeva nikako posebno osposobljavanje, dobije se uz tester nekakav manual, odnosno uput od strane naših tehničara, ali inače je njegova uporaba jako jednostavna. Osim što testira područje krova, ARC tester testira i spojeve, te ima izmjenjive testne elektrode. Kao što vidite na fotografijama, ovdje se radi o malo dužim elektrodama, međutim postoje i kraće elektrode, one su naravno prikladne za ona malo uža mjesta je li na krovu ili možda između nekih komponenti krova, tako da se može malo provući. Sada ću vam pokazati snimku kako funkcionira ARC tester. Znači on koristi zapravo provodljivost je li. I kad pronađe rupicu, događa se ovaj mali, je li zato se zove ARC tester, stvara se ovaj mali luk i precizno detektiramo. Vidite, ovdje se zapravo ne radi o velikoj rupici, to je možda svega, ne znam, centimetar, dva rupice. Pored ARC testera imamo i tester za testiranje prekrivene geomembrane. Znači, evo, kao što prikazuju fotografije, njega koristimo kad se radi o krovu koji imate završne slojeve poput šljunka, zelenila i sl. Nakon postavljanja ovog sloja je nužno testirati geomembranu jer se primjerice geomembrana mogla oštetiti dok su se stavljali, odnosno instalirali ovi jeli, idući slojevi. Dipol tester se koristi isključivo za ove prekrivene geomembrane. To je neinvazivna metoda koja neće poremetiti strukturu krova, znači neće sad poremetiti ovaj šljunak ili uništiti nešto. Djeluje na bilo kojoj vrsti završnog sloja, a debljina sloja može biti do 800 mm, dakle 80 cm. Sigurno može se ono testirati i do metra, međutim do 80 cm je garancija da će se bilo kakva pukotina, pa i ona najmanja, pronaći. Sada ću vam nešto reći o našem sustavu pametnom, odnosno senzor pametnom krovu. Kao što sam malo prije spomenula na našem matskom prikazu, kod pametnog krova, odnosno kod ovog online sustava, pratimo integritet geomembrane 24 dan, sata dnevno, 7 dana u tjednu. Znači non stop, jeli. Koristimo se našim senzor tiles, znači hrvatski prijevod bi bio nekakve pločice. Kasnije ću vam ih pokazati u šematskom prikazu, pa ćete vidjeti o čemu se radi. To su te elektronske komponente. Zatim imamo monitoring centar koji se može ugraditi ili unutar objekta negdje ili na samom krovu. Taj sustav nam nudi neposrednu informaciju o poziciji propuštanja. Zatim, veličina tih senzor ploča može biti fleksibilna i ona ovisi o samom projektu.
i o veličini krova naravno. Najčešće su to ploče, odnosno to su mrežice. Dimenzija 2 puta 2 metra ili 4 puta 4 metra. Sustav automatski detektira i locira propuštanje, znači nije potrebno djelovati ljudski, je li, nije potreban niko za detekciju. Sustav će to automatski odraditi za vas. I u slučaju propuštanja, sustav pali alarm, šalje upozorenje putem SMS-a ili e-maila vlasniku lokacije, odnosno klijentu. I zapravo precizno detektira točno u kojem se odjeljku krova propuštanje dogodilo. Ovo je jedan sofisticirani način prevencije propuštanja, ali i prevencije onih sekundarnih oštećenja koja bi eventualno nastala, o kojima smo govorili malo prije. Evo kako otprilike u slojevima izgleda taj senzor pametni krov. Znači ovdje se radi o krovu koji je prekriven nekakvim šljunkom. Znači, ove crvene mrežice su zapravo senzor tajsi. To su male mrežice, znači rekli smo dimenzija 2 puta 2 ili 4 puta 4 metra. Što imamo više mreža, što su one gušće raspoređene, to je i lociranje preciznije. Zatim imamo zaštitnu membranu. Mi imamo našu vlastiti proizvod, LeakStop geomembranu, koja ima svojstvo provodljivosti, pa je samim tim i testiranje našim ARC testerom i dipol testerom puno jednostavnije. Inače, LeakStop se može izravno kupiti od nas. Tako da je, i uvijek imamo na lageru, to je važno za naglasiti. Zatim imamo, mislim da sam falila da je prvo zaštitni geotekstil, a zatim dođe geomembrana. Mi imamo inače i svoj vlastiti geotekstil. Geotekstilu sam posvetila nekoliko slajdova ove prezentacije jer je jako zanimljivo, pa ćemo o tome malo poslije govoriti. Znači imamo geotekstil, geomembranu te na kraju završni sloj krova koji god da je. A s druge strane imamo prikazan monitoring panel koji je zapravo mozak ove cijele operacije. Svi ovi tajsi su, između njih se postavljaju senzori i oni su svi zajedno sve umreženi na ovaj monitoring panel koji onda upravlja cijelim sustavom. Ukoliko se radi o nekakvoj velikoj površini krova, onda se čak stavljaju i dodatne kutije koje su opet sve ovisne o ovoj velikom panelu, velikoj kutiji, opet kako bi se sam proces lokacije propuštanja i kako bi cijela sigurnost zapravo se digla na neku veću razinu. Evo kako izgleda interaktivni touch panel koji je dio sustava. Evo, malo je pobjegla prezentacija. Dakle, ovako izgleda taj interaktivni panel, a ovo je prikaz senzor tilesa. Znači, svaka ovi kvadratić sa oznakom označava jednu mrežicu. Sektor s oštećenom izolacijom je prikazan crveno. Znači, mi točno znamo ukoliko dođe do propuštanja, u kojem dijelu krova je došlo do propuštanja i tako zapravo pojednostavljamo čitav proces sanacije tog dijela. Ne moramo raskopavati čitavi krov, odizati cijelu površinu krova i tražiti curenje, već točno znamo gdje se to dogodilo. Evo i jedan naš klijent, njegovo iskustvo i kako zapravo izgledaju ti touch paneli u njihovom uredu. Our company decided to install the sensor DDS system because we were unwilling to risk leaks either now or in the future. The system has been working fine up until now and we expect that it will work fine going into the future as well.
companies. Ok, idemo dalje. Spomenula sam malo prije da ću vam reći nešto više o našem geotekstilu kojeg mi proizvodimo. Inače, važno je naglasiti da se svi elementi naših sustava, kao i geotekstil i geomembrana, svi se izrađuju u Europskoj uniji. Znači, to je jedna jako interesantna informacija. Zbog čega je važno na krov implementirati provodljivi sloj? Kad su naši sustavi u pitanju, jako je važno ta provodljivost kako bismo obavili lakše testiranje našim testerima. Mi proizvodimo geotekstil P260 koji omogućuje lociranje propuštanja kod izložene ili prekrivene geomembrane u kombinaciji s termoizolacijskim slojem. Dakle, u situaciji kada uopće nemate instaliran ovaj sustav, ovaj geotekstil omogućava lakše testiranje geomembrane te lakše otkrivanje propuštanja. Ovaj geotekstil može zamijeniti uobičajeni 300-gramski geotekstil, jednostavno se ugrađuje, te se dimenzije po potrebi mogu jednostavno prilagoditi na licu mjesta. Neke od osnovnih značajki ovog geotekstila su znači da ima minimalno 300 grama na metar kvadratni, vlačna čvrstoća mu je minimalno 10 kN na metar, otpornost na probijanje mu je 1 kN, te maksimalni otpor manji ili jednak 105 ohma. I evo kako to izgleda. Znači, geotekstil se sastoji od tri sloja. Dva su sloja geotekstila, a između ta dva sloja geotekstila nalazi se vodljiva mreža. Kao što vidimo na ovoj fotografiji, geotekstil se postavlja po cijeloj površini krova, te se podiže gore na rubove. A za krovnu konstrukciju se mora pričvrstiti plastičnim spojnicama. Komadi geotekstila zavareni su toplinskim pištoljem. Znači, kada se radi o velikoj površini pa moramo koristiti dvije različite role, recimo geotekstila, onda taj spoj moramo dobro pospojiti, jel, da zapravo obavlja svoju funkciju, i to se radi toplinskim pištoljem, s tim da se vodljiva mreža preklapa bez zavarivanja. Znači, samo preklopimo vodljivu mrežu, ne smijemo koristiti toplinski pištolj. I kroz vodljivu mrežu instaliramo i kabele za senzor DDS testiranje. Ovo je znači još jedna sigurnost, samo reći, ali bez ugradnje cijelog sustava. A inače se ovaj geotekstil može koristiti i kad se ugrađuje čitavi online sustav. Koliko je zapravo isplativo ugraditi jedan ovaj sustav? Znalo mi se dogoditi kad nekome pričamo o sustavu kao ajme pa to je skupo, to nam je neisplativo. Za domove, za privatne kuće, tu postoje ova jednostavnija rješenja poput recimo geotekstila. Stavimo geotekstil, našu geomembranu koje su cjenovno jako pristupačne, i zatim u slučaju da se nešto dogodi, nekako curenje, vrlo lako možemo testirati ARC testerom i pronaći curenje, odnosno propuštanje. Međutim, kod velikih projekata, osobito recimo apartmanskih zgrada, hotela koji imaju dosta sadržaja na krovu, osobito kod bazena, tih znači nekih vodenih sadržaja, sustav nam nudi prije svega sigurnost. Sigurnost da će cijela ta površina funkcionirati besprijekorno. Sustav nam omogućuje automatizaciju. Znači, ne moramo u sklopu redovne održavanja objekta šetati po krovu i tražiti je li sve u redu, je li sve na mjestu, je li se nešto oštetilo, već to sustav automatski radi za nas. Također, sustav omogućava pravodobnu reakciju. Vi kad vidite, kao što sam malo prije rekla, kad vidite fleku na stropu, znamo da je već velika količina vode ušla u krov i tek se pokazala. Jeli. Prema mjestu gdje se voda pokazala, mi nikad ne možemo znati gdje je točno propuštanje nastalo. Ono može biti skroz na suprotnoj strani objekta. Ovaj sustav nam omogućuje pravodobnu reakciju. Što to znači? Znači da sustav reagira na prvu kapljicu vode koju osjeti. Znači, ovdje se ne mora raditi o
litrama i litrama kišnice, ovdje se može raditi doslovno na nekakvoj kondenzaciji koja je prošla i ona će automatski alarmirati. I znak je da moramo nešto učiniti jer u slučaju recimo velikih oborina doće do velikih oštećenja. Ovaj sustav zapravo smanjuje troškove u konačnici. Matematički bi to rekli da se radi o obrnutoj proporcionalnosti. Možda će nam ugradnja sustava poskupiti ugradnju krova. Neznatno, ali će poskupiti. Međutim, u konačnici će smanjiti one ostale troškove koji se kasnije pojavljuju, jer je činjenica da uvijek dolazi do propuštanja. Nedavno sam razgovarala sa stanarom jedne zgrade koja naravno ima ravni krov i taj krov konstantno propušta. Oni su već nekoliko puta dizali krov i stavljali novu hidroizolaciju i nikako se ne mogu riješiti propuštanja. Znači, koji su tu troškovi nastali? Nastali su ogromni troškovi, a mogli su se spriječiti da je recimo u trenutku izgradnje te zgrade postojao ovaj sustav. Radi se o nekakvoj starijoj gradnji. U konačnici, ovaj sustav podiže vrijednost objekta. Znamo da su, kad se gradi nekakav objekt za prodaju, uvijek su atraktivniji objekti koji nam nude nekakve posebne značajke, a ovo je jedna od tih. Puno je atraktivniji projekt koji vam omogućuje nekakav veći stupanj zaštite, je li kao što volimo imati alarm, videokamere na dvorištu i slično, tako imamo i ovaj sustav koji omogućava sigurnost da se vaša imovina neće uništiti ukoliko dođe do nekakvog propuštanja ili oštećenja krova. I na kraju bih vam pokazala jedan primjer koji još nije dovršen, projekt u koji će biti ugrađen naš sustav. Dakle, u Istanbulu se gradi nova zgrada Muzeja suvremene umjetnosti, a sam projekt je radio poznati arhitekt Renzo Piano. Ovo je slika, nije fotografija, znači ovo je kompjuterski napravljena slika kako bi trebao čitav projekt izgledat. Znači, radi se o jako modernoj zgradi na nekoliko etaža. Zgrada se nalazi uz more i cijela priča je zapravo o tome kako se zgrada treba stopiti s okolišem u kojem se nalazi. I zato je cijela zgrada nekako prozračna. I evo kako izgleda tlocrt zgrade. Bitno je naglasiti ovo, znači u žutom kvadratu, da će cijela površina krova biti napunjena vodom, kako bi se nekako iz ptičje perspektive zgrada stopila s ovim morskim okolišem. I upravo tu nastupaju naši sustavi koji će omogućiti da ta silna količina vode ne završi u donjim etažama muzeja. Nemam slike gotovog proizvoda, projekta, zbog toga što još nije dovršen, znači tek je u procesu izgradnje, ali eto, to je jedan jako, jako zanimljiv projekt u kojem će to naši sustavi imati svoju primjenu. Za sve informacije vezane uz naše sustave možete mi se slobodno obratiti na moj broj mobitela ili e-mail. Ako imate nekakvih dodatnih pitanja, možete mi i sad. Evo, hvala puno, Ana. Ima pitanja u chatu, pa mogu vam pročitati ako vam nije problem. Može. Znači, kolega Ante Andrović pita, on moli zapravo više informacije o cijenama, troškovima i potrebnom iskustvu kad je projekt u nekom većem gradu. Pa zapravo cijene i troškovi, ne? I potrebno iskustvo. Da, cijene zapravo nemaju veze sa lokacijom, je li? Tam sustav ugrađuju naši tehničari i zapravo to su neki dodatni troškovi ili smješta tih naših te inženjera koji će raditi na projektu.
Sam sustav zapravo nema fiksnu cijenu zbog toga što se može razlikovati od projekta do projekta. Otprilike prosječna cijena jednog ovog tajlsa, znači jedne mrežice, je 3 eura. E sad, koliko mrežica treba, koliko tajla treba, toliko takva će biti cijena. Također i ovaj monitoring centar može biti individualiziran ovisno o potrebama klijenta, tako da zapravo cijena puno ovisi o samom projektu. Mislim da to je to otprilike, je li? Jel možda još netko ima? A da, cijena monitoring ovog centra je od 1000 eura pa na više. Kažem, sve ovisi o dimenzijama krova i o nekim, može se dosta personalizirati sam sustav, tako da ovaj cijenu je jednostavno teško reći bez projekta. Hvala. Evo, molim kolege su dignuli ruku, međutim, mi zbog tehničkih situacija ne možemo odgovoriti, znači ne možemo vas pustiti u eter, pa bih vas molio ako možete pitanje postaviti u chat. Može. Aha, rokovi isporuke. Tako da. Super. Ovako, rok isporuke do 4 tjedna. Znači za ove online sustave, znači ovisno je li, opet ovisi je li ako je veliki projekt, onda naravno da treba i više materijala pripremiti. A recimo ako se kupuje samo geomembrana ili geotekstil naš, znači ne ovaj cijeli sustav, onda to je nešto što uvijek imamo na lageru, ali kažem za cijeli ovaj online sustav do 4 tjedna. Znači sve ovisi o tome koliko je zahtjevan projekt. Garancija je 30 godina. Znači 30 godina na sve komponente sustava. Je li ima možda još neko pitanje? Ako se neće naknadno sjetite, pošto će cijela ova prezentacija uvjet za garanciju. Uvjet. Pa vjerovatno je jedini uvjet zapravo da nitko sam ne pokušava popravljati. Je li? Izvođač radova smo mi, znači senzor tehničari. Osim kad se radi o samopostavljanju geomembrane ili geotekstila, tu ne treba, tu može bilo ko postavljati, ali baš kad je sustav u pitanju, sustav ugrađuju naši tehničari. Tako da. A uvijek kažem za garanciju, naravno, ako je netko prčkao po monitorima ili po ovoj kutiji, naravno da je li, tu može doći do nekog ljudskog faktora koji će uništiti. Ali ima i prevencija za to jer se može ugraditi kamera, tako da niko ne može neovlašteno doći do kutije. Nema na čemu kreš. Znači, cijela ova prezentacija će biti dostupna svima vama, pa ako je odlučite ponovno pogledat ili se možda prisjetite još nekog pitanja, koliko kutija ide po površini krova. Po površini krova, pa sad za jedan prosječan krov za jednu zgradu je jedna kutija dovoljna. Znači, ne treba. Naravno, te dopunske kutije su jeftinije od ove najskuplje, zapravo ta glavna kutija, ove dopunske nisu toliko, ali kažem za jednu prosječnu veličinu zgrade, znači uobičajenu je dovoljna jedna kutija. To je sad baš kad se radi o nekom velikom, velikom objektu, možda nekom hotelu ili tako, onda se stavljaju nekakve dodatne kutije. Vjerovatno će ovdje u Istanbulu u muzeju biti dodatnih kutija, to je jako velika površina. Bodove za komoru, to ne bi znala reći, to će gospodin Loher. Da, znači, vi ste evidentirani samim time što ste došli na, pristupili seminaru, vi ste evidentirani i bodovi će vam se, odnosno taj jedan sat će vam se upisati u evidenciju stručnog usavršavanja. Dakle, ukoliko
Aha, evo, prezentacija će biti gdje? Znači, prezentacija će biti objavljena na webu kada ju obradimo. Ja vjerujem da će to biti oko četvrtka negdje. Znači, možete ponovo onda skinuti, možete pogledati prezentaciju i pogledati cijeli video još jedan. Ukoliko budete imali pitanja nakon što ponovno pogledate prezentaciju, slobodno me možete dobiti na ovaj broj mobitela u prezentaciji. Hvala vam na pažnji. I na moj kontakt email. Ja ću vam vrlo rado odgovoriti na sva vaša pitanja, pogotovo zato što naši sustavi su primjenjivi i u drugim projektima, ne samo projektima zgrada, odnosno ravnih krovova, tako da na sva dodatna pitanja na teme koje nismo obradili kroz ovu prezentaciju, kažem, možete me slobodno pitati. Možete baciti oko i na našu web stranicu i tu ćete pronaći mnoštvo zanimljivih informacija i primjera. Eto, hvala vama što ste sudjelovali. Hvala vama i hvala svima na pažnji i doviđenja. Eto, adio.